Zvanični predstavnik Ministarstva odbrane generalmajor Igor Konašenkov saopštio je najnovije podatke o napretku specijalne vojne operacije od jutra 1. aprila. Jedinice Luganske Narodne Republike nastavljaju ofanzivu, blokirale su severnu periferiju Kremanja i istočnu periferiju Metalkina. Tokom noći uništeno je do 40 ukrajinskih nacista koji su delovali u sastavu 57. odvojene motorizovane pešadijske brigade, jedne artiljerijske baterije, dva borbena vozila pešadije i četiri vozila različitih namena. Visoko precizno naoružanje vazdušnog baziranja uništilo je šest vojnih objekata Ukrajine, uključujući pet skladišta municije i raketnog i artiljerijskog naoružanja i jedno skladište goriva i maziva. Snage PVO vazdušno-kosmički snaga Rusije oborile su u vazduhu jedan ukrajinski helikopter Mi-8 u reonu selo Ljubimovka i osam ukrajinskih bespilotnih letelica u oblasti Lisičanska, Donjecka, Černigova, Korsuna, Novomihajlovskog, uključujući jedan Bajraktar TB2 u oblasti Vahovke. Operativno-taktička avijacija pogodila je 52 vojna objekta Ukrajine, među njima tri komandna mesta, tri višecevna raketna sistema, protivvazdušni raketni sistem Buk M1, radar za osvetljavanje i navođenje protivvazdušnog raketnog sistema S-300, kao i 10 poligona za koncentraciju vojne opreme i 16 uporišta oružanih snaga Ukrajine. Ukupno od početka specijalne vojne operacije uništeno je 124 aviona, 81 helikopter, 353 bespilotne letelice, 1839 tenkova i drugih oklopnih borbenih vozila, 202 višecevna bacača raketa, 773 topa poljske artiljerije i minobacača, kao i 1711 jedinica specijalnih vojnih vozila. Također, ruska vojska je preciznim udarcem uništila ukrajinske PVO sisteme S-300 koji su bili raspoređeni na lansirnim pozicijama u režimu borbenog dežurstva. Udar visokopreciznog projektila Krasnopolj pao je na lansere raketnih sistema oružanih snaga Ukrajine. Snimak uspešnog izvršenog borbenog zadatka objavilo je rusko ministarstvo odbrane.